Oružane snage Rusije očistile su selo Kozinka u Belgorodskoj oblasti od diverzanata, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. U pravcu Belgoroda ruske jedinice su potpuno očistile naselje Kozinka od ostataka ukrajinskih militanata i nastavljaju da preduzimaju mere za sprečavanje prodora diverzanskih i izviđačkih grupa oruženih snaga Ukrajine na pograničnu teritoriju Rusije, piše u saopštenju, a prenose RIA Novosti. Dodaje se da je Ukrajina pod vazdušnim udarima i artiljerijskom vatrom izgubila do 650 militanata, dva borbena oklopna vozila i dva borbena vozila češke proizvodnje.